أحمد ربي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بلجة إمام بخاري مسلم وصوية دوا صحيحة عدي ابن حاتمة رضي الله تعالى عنه da su došla dvojica ljudi kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i žalili se. Jedan od njih žalio se na siromaštvo, a drugi od njih žalio se na mnoštvo razbojnika na putevima. Kaže im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok Adi gleda šta im poslanik alejhi salatu ve selam govori, kaže: što se tiče razbojništva na putu, uskoro ćete moći da putujete iz Mekke sa svojom poputninom, neće vam ništa trebati da se štitite usput. A što se tiče siromaštva, doći će vam uskoro vrijeme. Tražit ćete nekoga da mu udijelite sadaku, pa nećete moći naći nikoga da mu milostinju udijelite. A zatim kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: doći će se na sudnjem danu sa čovjekom, pa će mu Allah reći: zar ti nisam dao imetak da možeš da udjeljuješ? Reći će: jesi gospodaru. Kaže: pa će mu reći: zar ti nisam poslao poslanika? Pa će reći: jesi gospodaru, itekako. Kaže: pa će taj čovjek pogledati ispred sebe i neće vidjeti ništa osim džehendemske vatre. Pogledat će sa svoje desne strane pa će vidjeti samo džehendemsku vatru. Pogledat će sa svoje lijeve strane pa će vidjeti samo džehendemsku vatru. A u drugom rivajetu kaže Adi ibn Hatim: Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: čuvajte se džehennemske vatre. Pa se poslanik alejhi salatu vesselam okrenuo kao da gleda u džehennem, pa je rekao: čuvajte se džehennemske vatre, makar sa pola hurme. Pa ako ne možete sa pola hurme, onda makar sa lijepom riječju koju izgovara. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu opisao da će čovjek vidjeti džehennem. Kaže u jednom rivajtu ovog hadisa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nema nikoga od vas, nikoga među vama da neće razgovarati sa uzvišenim Allahom na sudnjem danu, a između njega i Allaha nema pregrade i nema prevodioca. Nema pregrade i nema prevodioca. Zato se čuvajte se džehennemske vatre. I čovjek na sudnjem danu vidjet će svoga gospodara. Svi ljudi imat će priliku da budu dovedeni u iskušenje na sudnjem danu. Da potvrde ono što su radili na dunjaluku, da li su vjerovali ili nisu vjerovali, i da potvrde da vjeruju u ono što je Allah objavio Muhammed ibn Abdullahu alihi salatu wasalam. Kao što to bilježi ima Muslim u svom sahihu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao: vi ćete vidjeti svoga gospodara na sudnjem danu. Ljudi će biti sakupljeni, pozvani. Reći će se: neka svaki narod slijedi ono što je obožavao. Pa oni koji budu obožavali sunce, bit će potjerani da idu sa suncem u džehennem. Oni koji su obožavali mjesec, reći će im se da slijede mjesec, odnosno da idu putem džehennema. Oni koji su obožavali mnogo ili razna božanstva, reći će im se: idite za svojim božanstvima lažnim u džehennem.
pa će Allah ostaviti, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, vjernike iz ovog ummeta i one koji su bili sa njima i nekoliko pripadnika ili male skupine pripadnika Jevreja i kršćana. Pa će ih Allah upitati: šta želite danas? Šta hoćete? Šta tražite? Reći će gospodaru: žedni smo, daj nam samo malo da pijemo. Pa će biti upitani: a koga ste vi obožavali? Pa će Jehudije reći: mi smo obožavali Uzeira, sina Allahovog. Reći će im se: lažete, Allah nema sina. Pa će se narediti da se baci u džehennem. Pa će se upitati kršćani: a koga ste vi obožavali? A oni će reći: obožavali smo Isa, sina Allahovog, sina Božijeg. Pa će im se reći: lažete, Allah nema sina. Pa će biti naređeno da se baci u džehennem. I onda će ostati samo ovaj ummet sa munaficima iz tog ummeta, kojima će se narediti da učine seđdu Allahu dželešanuhu, pa će vjernici učiniti seđdu kada vidi Allaha dželešanuhu, a munafici neće moći učiniti seđdu. Kaže poslanik alejsalatu vesselam: kičma će im se ukočiti poput stuba i neće moći pasti Allahu dželešanuhu na seđdu. Kaže uzvišeni Allah: jeume yukšefu an saq wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Na dan kada se nevolja otkloni i kada se pozovu da na seđdu padnu, a neće moći na seđdu pasti. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. A pozivani su da na seđdu padnu dok su bili zdravi, a oni tada nisu na seđdu padali. Hašiatan absaruhum tarhaquhum dhilla. Njihove oči bit će pognute, pogled spušten, a na njih će pasti poniženje. Pa je ovo opis da će ljudi vidjeti uzvišenog gospodara, ali i vidjet će džehennem. Kaže uzvišeni Allah: kalla لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Ne valja tako. Vi ćete vidjeti džehennem. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. A potom ćete ga jasno svi vidjeti. Kaže uzvišeni Allah u suri Al-Kahf: وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَ إِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا. I mi ćemo toga dana nevjernike sve izložiti džehennemu, da ga jasno vide. Pa će vidjeti džehennem. I vidjenje džehennema, braćo i sestre, ima različite faze. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježe Buharija i Muslim, vidio je džehennem. Vidio je i džennet i džehennem. A vidio ga je, odnosno vidio ih je, jer su oni stvoreni i postoje sada. Kaže Imam Tahavija u svojoj poslanici i o vjerovanju ili iz vjerovanja: Wal jannatu wan naru makhluqatan la tafniyani abadan wa la tabidan. Jannat i jahannam su stvoreni, već sada postoje. Nikada neće nestati i nikada njihovo trajanje neće prestati. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kako stoji kod Buharije i Muslima: vidio sam danas prizor kakav nikada ranije nisam vidio. Vidio sam najgori prizor kakav nikada sličan nisam vidio. Vidio sam džennet i vidio sam džehennem. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu: kada biste vi znali
ono što ja znam, ono što sam vidio, mnogo biste plakali, a malo biste se smijali. Jer ne može čovjek koji vidi lijepo i nešto grozno, ne može ostati ravnodušan. Ono što je grozno ostane upečatljivije od onoga što je lijepo i ostane utisnutije u srcu od onoga lijepog. Zato je to rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, podsjećajući da čovjek bude spreman i da čovjek sebe čuva, radi ono što će ga zaštititi od džahennemske vatre. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam vidio džennet i vidio džahennem. To je mimo onoga što je Allah ili čime je Allah opisao jedno i drugo u svojoj knjizi. Drugo viđenje džahennema jeste ono koje će imati priliku svaki čovjek, vjernik i nevjernik, muško i žensko, u svom zagrobnom životu, berzahu, u kaburu. Kada je rekao Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, a onda to jeste kada se završi sa odgovaranjem na pitanja, kada se završi sa kaburskim iskušenjem, pitanja ko je tvoj gospodar, koja je tvoja vjera i ko je tvoj poslanik, kada se sa tim završi, kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, za vjernika, a onda će mu Allah dati da mu kabur bude prostran. I vidjet će, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, svoje mjesto u džehennemu koje mu je Allah zamijenio pa mu dao mjesto u džennetu. Isto za nevjernika, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a onda će mu se stisnuti kabur tako da će proći kost kroz kost. I onda će mu Allah dati da kao kroz prozor vidi svoje mjesto u džennetu koje mu je Allah zamijenio mjestom u džehennemu koje ga čeka. Pa će ljudi već u kaburu nazrijeti, vidjeti dio džehennema i vidjet će ono što ih čeka. Ali to nije kao ono treće. A treće je viđenje džehennema na sudnjem danu. Kaže uzvišeni Allah: Bel kezzebu bis sa'a. Wa a'tadna limen kezzebe bis sa'ati sa'ira. A oni ne vjeruju u čas proživljenja. A mi smo onima koji ne vjeruju u čas proživljenja sa'ir, džehennem, pripremili. Iza ra'athum bim mekanim ba'idim. Kada ih on, džehennem, vidi s dalekog mjesta. Iza ra'athum min makanin ba'idin, sami'u laha taghayyudan wa zafira. Kada ih džehennem vidi sa dalekog mjesta, čuće kako huči od bijesa i čuće njegovo hroptanje. Džehennem. U suri Al-Mulk kaže uzvišeni Allah: Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Svaki put kada jedna grupa bude ubačena u džehennem, biće upitani: zar vam nije došao onaj koji vas je opominjao? A za džehennem kaže: tekadu temejezu minel gajv. Samo što od bijesa džehennem ne pukne, ne raskida se. Bijesa prema kome? Bijesa zašto? Ne bijesa prema onima koji su vjerovali,
i dobra djela radili, nego bijesa prema onima na koje je srdit gospodar kojeg su poricali i oni koji njegovog poslanika istinski nisu htjeli priznati. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista Džehennem za povodac drži 70.000 uzdi. 70.000 uzdi drži se Džehennem. Svaku uzdu vuče 70.000 meleka. 70.000 puta 70.000, to je 4.900.000.000 meleka. 4.900.000.000 meleka samo čuvaju Džehennem, obuzdavaju Džehennem, da ne pukne, da se ne rasplini od svog bijesa, od svog huktanja, od svog hroptanja. Kažu neki u tefsiru ovog ajeta, kada ih Džehennem vidi, kaže, to je na udaljenosti stotina godina hoda. Stotina godina hoda. Ne prenosi se u hadisu, ali prenosi se od nekih učenjaka prvih generacija da su opisali tu daljinu od Džehennema. Koliko je udaljen kada bude tako bijesan i kada ljudi budu mogli čuti njegov bijes i zvukove koji iz njega izlaze. Nakon što ljudi na sudnjem danu vide Džehennem, jedna skupina ljudi ući će u Džehennem. Ali u Džehennem će ući na sedmero vrata. Kaže uzvišeni Allah, وَإِنَّ مَوْعِدَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ. Njihov sastanak, njihov trenutak obećani jeste Džehennem. Laha seb'atu ebuab, li kulli babin minhum džuz'un maksud. On, Džehennem, ima sedmero vrata. Na svaka vrata ući će jedan dio njih. Prenosi se da su rekli, na jedna vrata ući će Židovi, na druga kršćani, na treća Međusije, na četvrta Mušrici, na peta Nasibije, na šesta licemjeri iz ovog ummeta, licemjeri iz ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam koji su govorili da vjeruju, ali nisu vjerovali, i na sedma ući će vjernici koji su bili grešnici, koji su činili velike grijehe. Kada je spomenut ajet da Džehennem ima sedam vrata ili sedam kapija, Alija ibn Ebi Talib radijallahu anhu pita, znate li kakva su to vrata? Kažu, ne znamo. Kaže Alija radijallahu anhu, to su vrata sve jedna ispod drugih. Sve jedna ispod drugih. I tako se prenosi od Abdullaha ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da su rekli, vrata Džehennema su sve jedna ispod drugih. Zato dosta učenjaka smatra da ta vrata imaju svoje različite kategorije, odnosno da su kategorije ljudi koje će ući na ta vrata različite. Prenosi se, stoji u nekim predajama, da se jedna vrata zovu Džehennem.
Kao što uzvišeni kaže: "Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in." Jahannam je svima njima čas obećani. To su prva vrata. Druga vrata su leva, buktinje. Kaže uzvišeni Allah: "Kalla innaha lava." Ne valja tako. To je plam, buktinja, vatra koja bukti. Treća vrata su hutama. Četvrta su sa'ir. Peta sekar. Šesta džahim. I sedma hutama. I zato Ibn Atije Endelusi, rahmetullahi alejhi, on kaže: učenjaci po pitanju džehennemskih vrata, odnosno kapija, imaju dva stava. Jedan, da su to vrata jedna iznad drugih, odnosno jedna ispod drugih. A drugo, da su to vrata koja se nalazi u istoj ravni, u istoj visini, ali da svaka od njih vode u posebnu dubinu u džehennemu. Jer kao što je Allah dao da u džennetu ima 100 stepeni, tako je dao da u džehennemu ima 7 različitih slojeva. Ovako kako su opisani u nekim od ovih predaja: džahim, leva, hutama, sekar, džahim i havija. Malo prije smo rekli hutama, havija. Havija. Pa je on na ovaj način, Ibn Atije Lendelusi, u svom tefsiru spojio između ova dva, pomirio između ova dva stava. Da su vrata jedna iznad drugih i da su vrata paralelna jedna drugima, ali da vode u različite dubine u džehennemu. Kada znamo ovo, braće i sestre, čovjek se pita šta to nakon tih vrata postoji. A prije toga, šta je sa tim vratima? Šta je sa džehennemskim kapijama? Uzvišeni Allah opisuje džehennemske kapije, pa kaže: "Innaha alejhim mu'sadah." Džehennemske kapije bit će im zatvorene. Kome će biti zatvorene? Stanovnicima džehennema, koji neće moći izaći iz njih. Ali, da li su džehennemske kapije otvorene sada ili nisu? Džehennemske kapije nisu otvorene sada. Nisu otvorene sada. I ti onda kažeš: dobro, mi smo čuli hadis u kojem Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada nastupi Ramazan, otvore se džennetske kapije, a zatvore se džehennemske kapije. Otvore se džennetske kapije, a zatvore se džehennemske kapije. Pa kako da mi kažemo da su otvorene, a poslanik alejhi salatu vesselam kaže da su zatvorene, odnosno da se zatvaraju, što znači da su prije toga bile otvorene? Pa odgovor je, braćo i sestre, da u hadisu kojem se govori o Ramazanu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže da su zatvorene za postače, kapije džehennemske, i otvorene za postače, kapije džennetske, da bi podstakli se ljudi da radi ono što ih vodi u džennet, a to je post ramazanski, i da se sačuvaju da ne rade ono što ih vodi u džehennem, a to je ostavljanje ramazanskog posta, da ne poste. A mimo toga, prije sudnjeg dana neće biti otvorene ni džennetska vrata, neće ući u njih niko prije nego što na njih pokuca Muhammed alejhi salatu vesselam. Niti će u džehennem ući prije nego što se svede račun, jer gospodar tvoj nikome nepravdu neće učiniti. Džehennem ima nekoliko opisa u Kur'anu.
u različitim ajetima i na različitim mjestima u Kur'anu. Jedan od tih opisa vezan je za svojstva i stepene koji se spominju za džehennem. Prvo od tih svojstava, nakon što smo spomenuli ove kapije, jeste da džehennem ima svoj pličak ili vrh i ima svoje dno ili kar. I kar, dno, džehennemski bunar, je nešto što je opisano u hadisima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kao što bilježi Imam Tirmizi, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: doista veliki kamen koji je bačen sa kraja džehennema pada u dubinu džehennema 70 godina. To je samo dubina ili dno tog džehennema. I kao što u džennetu imaju deređe, tako, ili na arapskom deređat, tako u džehennemu imaju derekat. I na najgorim stepenima, u džehennemu jesu oni kojima je Allah to obećao u Kur'anu kada kaže: innel munafiqine fid darkil asfali minan nar. Doista će licemjeri, munafici, biti na najnižim stepenima, na najnižim nizinama u džehennemu. Zato što nema goreg od toga da čovjek koji je vidio istinu, spoznao istinu, bio sa onima koji istinski vjeruju, kaže da je sa njima, a u sebi krije nešto drugo. Nema ništa gore od toga. Da čovjek bude stalno sa onima koji spominju Allaha, bude sa ljudima kada se čita Allahova knjiga, kada se spominju hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a on dok se to radi kaže: jeste, tako je. A u dubini duše ne vjeruje ama baš nimalo. I on i takvi kao da ne samo varaju tako vjernike, nego kao da pokušavaju da prevare uzvišenog Allaha. Zato uzvišeni kaže: innel munafiqine yuhadi'un Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Doista licemjeri varaju Allaha, a Allah njih vara tako što će im se vratiti to njihovo varanje. Wa huwa khadi'uhum, kada oni ustanu na namaz, ustanu lijeno. Ustanu na namaz, čak i klanjaju ponekad, ali ustanu lijeno, a Allaha ne spominju osim malo. Jer licemjeri mogu klanjati, mogu i Allaha spominjati, ali kada klanjaju, to bude sa lijenošću. Kada spominju Allaha, spominju samo ponekad, malo, kad se nađu u društvu. I zato, braćo i sestre, dok god ima ljenosti kada je u pitanju namaz, moramo iz srca iščistiti tu ljenost. Spoznati da imamo posla na sebi dok to ne otklonimo. Da kada se kaže Allahu Ekber, čuješ ezan ili čuješ da je nastupilo namasko vrijeme, ne bude ti mrsko. Odmah si spreman da klanjaš. A ne, ima još vremena. Ima još vremena. Klanjaću. I kada se spominje uzvišeni Allah, spominje malo. A
vjernik spominje puno Allaha. Spominje Allaha prije svega namazom, svaki dan. A onda nastoji da spominje Allaha Želešanu sa zikrom. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Uči dove, da ga Allah, pardon, zaštiti od ovoga ili od onoga. Da ga Allah podari mu ovo ili ono. Stalno, stalno je u nekom zikru i nekim dovama. A zatim, draga braćo i sestre, ono što nam Kur'an spominje vezano za džehennem, nije spomenuto s ciljem da se ljudi plaše tako da padaju u depresiju. Već je spomenuto s ciljem da čovjek radi ono čime će se sačuvati od džehennema. I nije to spomenuto s ciljem da se čovjek boji džehennema više od uzvišenog Allaha, već da čovjek zna da Allah želešanhu i svoje pravednosti pripremio je kaznu za one koji negiraju. I kako čovjek da se boji džahennema i kako da se boji uzvišenog Allaha, gospodara džahennema, da shvati što da je to nešto što se traži od nas, moraš čitati kur'anski ajet. Pa Allah Žešanu kaže fettakun nara leti u'iddat lil kafirin. Bojte se, čuvajte se vatre koja je pripremljena nevjernicima ili za nevjernike. Vattakun nar leti vakuduha nas wal hijara. Čuvajte se vatre čije je gorivo ljudi i kamenje. Kaže uzvišeni Allah, lehum min jahenneme mihad, wa min fauqihim gavaš. Oni, nevjernici, u jahennemu imat će postelju od vatre, a prekrivač od vatre. Između dvije vatre. Kaže uzvišeni Allah dalje u ovom ajetu, velike to, ta kazna, yuhawifu Allahu bihi ibade. Allah s tim plaši svoje robove. Plaši ih. A vi znate, na dunjaluku, čovjek boji se da napravi saobraćajni prekršaj, jer doći će mu kazna. Da mu ne dođe kazna. I zna, ako je naučio, kolika je kazna za određeni prekršaj. Međutim, on se boji više od onih koji pišu kazne. Jer kad napraviš jednu kaznu, dođe ti samo za jednu stvar. A kad ima više, može ti napisati još kazni, može ti istražiti još stvari koje si napravio prekršaj, pa da ti napiše više kazni, ne samo za jednu stvar. Slično tome, čovjek se više boji uzvišenog gospodara nego što se boji džehennema. Ali Allahova je to kazna kojom Allah plaši svoje robove da bi radili ono što se od njih traži. Opisujući džehennem, uzvišeni Allah kaže: "Iza ra'athum min makanin ba'id, sami'u laha taghayyuzan wa zafira." Kada ih džehennem vidi sa udaljenog mjesta, oni će čuti huktanje i bijes. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا. I kada budu bačeni u mjesto usko, svezani, oni će tada prizivati na sebe propast. لَا تَدْعُوا الْيَوْمَ ثُبُورًا وَاحِدًا وَدْعُوا ثُبُورًا كَثِيرًا. Nemojte danas prizivati samo jednu propast, nego na sebe prizivajte mnoge propasti. Jer čovjek da je pogriješio ili kad pogriješi u jednoj stvari, bude mu krivo što jednu tu stvar je uradio. Pa onda samo za tu jednu stvar sebe kune. Ali čovjek koji je napravio niz plejadu grešaka, onda njemu bude krivo za sve jednu stvar koju je uradio
i za sve jednu stvar sebe kune. I nevjernici iz svoje objesti neće vidjeti samo da je njihovo nevjerstvo bilo problem. On će vidjeti jednu stvar. Ali nemojte samo, reći će im se, zbog jedne stvari da prizivate propast. Već imate vi mnogo šta u čemu ste bili nepokorni Allahu, pa zbog toga treba da prizivate na sebi propast. Zatim, u džehennemu imaju različiti slojevi vatre. I u onome što je opisano, kao da je u dubini džehennema najveća vatra. A onda, kako se ide prema vrhu, vatra bude najmanja. Zato kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, u hadisu koji bilježi ima Muslim, najmanja kazna u džehennemu bit će ljudi ili čovjek koji će biti na vrhu džehennema, kojem će biti nanule ili kajševi nanula od vatre, od čega će mu mozak vrištati, od čega će mu mozak ključati. Pa je to najmanji stepen vatre. A što je dublje u džehennemu, to je vatra jača i veća. Zato, opisujući ova stanja i vatre i dimove koji se nalazi u džehennemu, uzvišeni Allah kaže u suri Al-Mursalat: "Intaliqu ila ma kuntum bihi tukezibun." Idite prema onome što ste neistinom smatrali. "Intaliqu ila zillin zi thalathi shu'ab." Idite prema dimu u tri prama razdvojenom. "La zalilin wala yughni min al-lahab." On hlad neće, koji hlada, to jeste tri prama dimu u tri prama razdvojenom, koji hlada neće davati i koji od plamena neće zaklanjati. Taj dim neće zaklanjati od plamena. Kaže uzvišenje dalje: "Innaha termi bi šererin kel kasr." On će kao kule bacati iskre, velike iskre, poput kula, ne poput iskrica koje smo mi navikli od vatre. Kaže, opisujući ove iskre: "Ka'annaha jimalatun sufr." Kao da su kamile riđe. "Wailun yawma idhil lil mukaththibin." Teško se toga dana onima koji nisu vjerovali. Džehennem je veoma prostran. Mujahid prenosi od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma da je upitao: "Znate li koliko je prostran džehennem?" Kaže Mujahid: "Ne." Zatim kaže ibn Abbas: "Pripovjedala mi je Aisha radijallahu anha da je ona upitala Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam o riječima uzvišenog: وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ." Zemlja će toga dana biti u njegovoj šaci, stisnuta u njegovoj šaci, a nebesa će biti smotana poput lista u njegovoj desnici. Kaže Aisha radijallahu anha: "Rekla sam Allahov poslaniče, gdje će tada ljudi biti? Gdje će se nalaziti?" Kaže, rekao je: "Na mostu iznad džehennema, na Sirati Ćupriji." Zatim,
Džehennem opisuje se njegova vrelina. Uzvišeni Allah kaže u suri Teube: "Kul naru džehenneme ešeddu harra." Reci: džehennemska vatra je vrelija od dunjalučke vatre. U hadisu kojeg bilježe i Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu stoji da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Požalio se džehennem svome gospodaru, uzvišenom Allahu. Pa je rekao: gospodaru moj, jedan moj dio pojede moj drugi dio od siline i žestine vatri." Jer vi znate, vatra kad gori, jedno drugo jede. Ono što se približi vatri kad se zapali, nestaje. To znači jede ga. Pa kaže: gospodaru moj, jedan moj dio pojede moj drugi dio. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: pa je Allah dozvolio džehennemu da ima dva oduška. Jedan odušak ljeti i jedan odušak zimi. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: pa kada je najveća žega ljeti i kada je najveća hladnoća zimi, to je odušak džehennema. To je odušak džehennema. I sada, kada se spominje vatra, kod nas u glavi ustaljeno je da je to nešto što je samo visoka temperatura. Vatra je visoka temperatura. I to je ono što prži. Međutim, u džehennemu ima nešto što prži kada je niska temperatura. A vi znate da veoma niska temperatura, jako niska temperatura, ako dodirneš kožu, sprži ti isto kao nešto što je vrelo. Jeste li vidjeli to? Pa, kada se opisuje stanje stanovnika dženneta, kaže uzvišeni Allah: la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Nasuprot stanovnicima džehennema, za stanovnike dženneta, kaže, neće vidjeti ili neće osjetiti sunce, to jest vrelinu, i neće osjetiti hladnoću. Nikakvu. Za razliku od onoga što postoji u džehennemu. Sada, ove stvari su stvari gajba. Nevidljive stvari. Iako nekada te nevidljive stvari u hadisu razumije se da su direktno kao fizički vezane za ovaj naš svijet. Kao što se spominje da je džennet stvoren i da je viđen, a da bi se vidio ljudskim okom, mora da bude u dometu ljudskog oka, je li tako ili nije tako? A gdje je džennet? Džennet je iznad sedmog neba, iznad sedam nebesa. Ne samo dunjalučkog neba, nego ostalih nebesa iznad dunjalog. Pa, mogu li se vidjeti džennetske blagodati? Običnim okom ne mogu. Međutim, stvari gajba, nevidljive stvari, Allah dadne, kao što je dao poslaniku, alejhi salatu vesselam, da se vidi, i dadne da iz tog gajba prenese se nešto na našu stvarnost. U ajetima se spominje da džehennem ima osobinu raspaljivanja. To jeste periode kada će posebno više goriti. Prva stvar koja je spomenuta jeste nastupanje sudnjeg dana. Kaže uzvišeni Allah: وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعْيَرَتْ. Kada džehennem bude potpaljen više. A zatim u hadisu kojeg bilježi ima Muslim od Amra ibn Abese stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podučio Amra namazu. Pa mu je rekao: klanjaj sabah namaz. A onda prestani
klanjati kada sunce izlazi. Jer sunce izlazi, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, između dva šejtanska roga ili dva šejtanova roga. A zatim možeš klanjati, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, do kada ne bude blizu sunce zenita. Jer, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, tada prestani klanjat, jer se, kaže, tada raspaljuje džehennem. To je period nekoliko minuta prije podne namaza. Tada se raspaljuje džehennem. I zato prisjeti se ovog momenta da se svaki dan, između ostalog, prisjetiš džehennem. Jer sjećanje na džehennem treba da kod čovjeka probudi želju za dobrim djelima i strah od loših djela. Jel dare? Nema. Šta? Nema više. Isteklo vrijeme. E, ne možemo. Ne možemo. Ako je isteklo, onda moramo da završimo, da okončamo. A mi smo tek počeli. Tek smo počeli. Drugi dio. Nema drugi dio. Nećemo spominjati ono što Allah spominje od kazni za stanovnike džehennema. Ali ćemo spomenuti da Allah Želešanu, kada spominje kaznu za stanovnike džehennema, spominje to sa razlogom da ono što se spominje od kazne je uglavnom srazmjerno grijehu koji su oni radili. Međutim, skraćenja radi, mi ćemo spomenuti šta je to što čovjeka, ukoliko bude radio, čuva od džehennemske vatre. Pa smo odabrali da spomenemo 10 stvari. Prva stvar, kako se spasiti od džehennema i sačuvati od džehennema, koja se spominje, jeste vjerovanje u Allaha i njegovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهَ يَبْتَغِي بِذَلِكَ وَجْهَ اللَّهَ. Allah je zabranio džehennemu da dotakne onoga ko bude svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha iskreno želeći Allahovo lice. U drugom hadisu, hadisu Enesa, kaže poslanik alejhiselam, ko bude svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik iskreno, Allah će ga zabraniti džehennemu. Odnosno, Allah će zabraniti džehennemu da ga dodiruje. U hadisu kojeg bilježi imam Buharija i Muslim od Ebu Hureyre, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam rekao, primjer mene i vas je kao primjer čovjeka koji je zapalio vatru u noći. Pa kada je ta vatra počela goriti, insekti i mušice počele su upadati u tu vatru. Kaže, ja ih tjeram, ali oni idu uprko svemu i upadaju u tu vatru. Kaže poslanik alejselatu vesselam, ja vas čuvam, vučem da ne uđete u džehennemsku vatru. Pa je vjerovanje u Allaha i njegovog poslanika najvažniji razlog da čovjek se sačuva džehennema i džehennemske vatre. Druga stvar, draga braćo i sestre, jeste namaz. U hadisu koji smo spominjali u jednom od prethodnih predavanja, stoji da je Ebu Hureyre prenio od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je opisivao kako će ljudi provesti se ili prolaziti preko sirati ćuprije. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a onda će Allah narediti melecima
da izvuku iz džehennema one koji su odlazili na seđdu, one koji su obavljali namaz. Jer Allah je zabranio džehennemu da prži mjesta koja su padala Allahu na seđdu. Kaže, pa će ih meleci izvući iz džehennema i to će se desiti kao plod zauzimanja Allaha Đelešanu, odnosno zauzimanja poslanika, ali i salatu wasalam, ili meleka za vjernike. Ali poenta je da će neki vjernici koji su obavljali namaz zbog velikih grijeha skončati i biti kažnjeni džehennemom. Na što ukazuje ovaj hadis. I zbog toga treba se čuvati svih grijeha, naročito velikih grijeha. Hanzale prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ko bude čuvao 5 dnevnih namaza, ispravno uzimajući abdest, obavljajući ih na vrijeme, ispravno obavljajući ruku i seđdu, smatrajući da je sve to Allahovo pravo, njegova obaveza prema Allahu, Allah će ga zabraniti džehennemskoj vatri. Druga stvar koja će čovjeka čuvati od džehennema jeste, treća stvar koja čovjeka čuva od džehennema jeste post. U poznatom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude postio jedan dan na Allahovom putu, Allah će ga udaljiti od džehennemske vatre 70 godina. Zatim, emanet i spajanje rodbinskih veza. Imam Muslim bilježi hadis Huzejfe ibn Ljemana radijallahu anhuma, kada Huzejfe prenosi od poslanika alejhi salatu vesselam stanje ljudi na Sirati Čupri. Kaže u ovom hadisu Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa će se poslati emanet i rodbinska veza. Pa će onoga ko bude na siratu čuvati od džehennemske vatre. Emanet koji je povjerljiv i koji svoj posao izvršava povjerljivo, dostojno, i onaj koji spaja rodbinske veze. A zatim, peta stvar, lijepo obhođenje i blagost u obhođenju. Imam Tirmizi i prenosi od Abdullaha ibn Mes'uda da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, hoćete li da vas obavijestim o onome za kojeg će biti zabranjeno džehennemu da ga dodirne, ili onome za kojem je zabranjeno da uđe u džehennem? Kaže, to je svaki onaj koji je blag i koji je lahak. Dakle, čovjek ili osoba koji su lijepog, lahkog ponašanja, koji nisu teške osobe, nisu teški drugima, lahki su, ne otežavaju im i nisu im teški kada se nalaze u njihovom društvu. Sljedeća stvar koja čuva od džehennema jeste da čovjek upraši svoja stopala u borbi na Allahovom putu. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko upraši svoja stopala na Allahovom putu, Allah ga je zabranio džehennemskoj vatri. Sljedeća stvar jeste da čovjek zaplače od straha od Allaha. Imam Tirmizi prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dva oka neće dotaći džehennemsku vatru. Oko koje je zaplakalo od straha od Allaha i oko koje je bilo budno čuvajući granice na Allahovom putu. Zatim, obaranje pogleda ili čuvanje pogleda od gledanja u ono što je Allah zabranio. Prenosi se od Abdullaha ibn Mes'uda, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, pardon, prenosi se od Muavije ibn Hajde da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, trojica ljudi, njihove
oči neće vidjeti ili neće dotaći džehennemsku vatru. Oko koje je čuvalo i bdjelo na Allahovom putu, oko koje je zaplakalo iz straha od Allaha i oko koje se čuvalo da gleda u ono što je Allah zabranio. Zatim, čuvanjem od onoga što je Allah zabranio. Abdullah ibn Mesud prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: doista Allah nije zabranio stvari, a da ih neće učiniti vama iskušenjem da nekada u njih ne upadnete. Kaže: ja vas uzimam za odjeću, čupam vas, da ne uradite ono što je zabranjeno i da ne upadnete u vatru, kao što čovjek ne da mušicama ili čuva, spriječava ljude da upadnu u vatru. Pa čuvanje od onoga što je Allah zabranio na ovom svijetu, čuvate da budeš ili od mogućnosti da budeš izložen džehennemskoj vatri na onom svijetu. Sljedeća stvar koja je spomenuta u hadisima jeste da se čovjek strpi ukoliko izgubi troje djece ili ukoliko izgubi neko dijete. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: nikome neće umrijeti troje djece pa da ga nakon toga dotakne džehennemska vatra, to jeste ukoliko se strpi i zna da je to Allahova odredba. I posljednja stvar je ono što smo spomenuli u prvom hadisu, a to je da se čovjek čuva sa sadakom, kao što je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: čuvajte se od džehennemske vatre, pa makar sa pola hurme, pa ako ne nađete, onda makar sa lijepom riječu. Molim Allaha Đelešanu da nas sačuva, da nas učini od onih koji se njega boje i koji se čuvaju džehennema i džehennemske vatre i koji rade ono što je razlogom da ih Allah džehennema sačuva. Amin ya rabbal alamin, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.